Dobar dan i dobrodošli u utakmicu 24. kola Premier lige Bosne i Hercegovine za rukometaše između rukometnog kluba Sloboda i... Poštovani gledalci televizije Bosne i Hercegovine, srdačan pozdrav iz Tuzlanskog Mejdana. Rukometna Premier liga Bosne i Hercegovine došla je do svog 24. kola, a danas pred nama posljednji duel ovog kola, svakako jedan od najzanimljivijih susreta, duel između dvije ekipe koje su nakon 23 kola skupile jednak broj bodova, igraju Sloboda i Gračanica, dakle komšijski derbi, ali i derbi u borbi za pozicije koje vode u Eurokupove naredne sezone. Jučer su odigrane sve preostale utakmice ovog kola, nije bilo nekih većih iznenađenja. Evo, na samom početku rezultata, Konjuh Bosna visoko 30-24, Krivaja Vogošća 29-30, Sloga Doboj Derventa 39-30, Borac Maglaj 38-30, Sloga Gornji Vakuf Uskoplje Leotar 26-21 i lider Izviđače u Ljubuškom sa 46-24 savladao ekipu Lokomotive. Izviđače prvi sa 41 bodom, slijedi Borac. Današnji rivali trenutno na pozicijama 6 i 7 sa po 30 osvojenih bodova. U toku je predstavljanje rukometaša i jedne i druge ekipe. Naravno, nema gledalaca u maloj dvorani Kulturno-sportskog centra Mejdan, ali mislim da ćemo gledati jednu zanimljivu utakmicu. Uostalom, obje ekipe igraju dosta dobar rukomet ovog proljeća i jedni i drugi su igrali u srijedu i mečeve četvrtfinala Kupa naše zemlje, ali evo prije svega sastava timova. Za domaće, Dražen Stojanović i Zdravko Čajić su dva golmana, zatim Tufekčić, Suhonjić, Ovčina, Pekić, Halilković, Đorđević, Klis, Renato Čajić, Pirić, Karahođić, Hamzabegović, Jusufović, Bečić i Ermin Jusić. Davor Kadić je šef stručnog štaba ekipe Slobode, koja je u prošlom kolu doživjela jedan neugodan poraz protiv Vogošće i tu utakmicu ste mogli pratiti u direktnom prijenosu. Završilo je 31-28. Poslije toga u srijedu Sloboda izgubila u Doboju u prvom meču četvrtfinala od Sloge sa 31-29. Evo sastava Gračanice, Bosić, Hušić i Hadži Hasanović su tri golmana, zatim Šahdanović, pa Boris Bosić, Kadrić, Čuzović, Omer Mehmedović, Džinović, Mehmed Čehajić, Živanov, Denis Mehmedović, Đelilović, Musić, Suša i Radičević. Jedno dobro poznato ime na kormilu ekipe Gračanice, naravno Damir Doborac, nekada sjajni reprezentativac Bosne i Hercegovine, čovjek koji sada izuzetno kvalitetno vodi ekipu Gračanice. Rekao sam i Gračanica igrala taj meč četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine, kao gosti su u Gornjem Vakufu Uskoplju slavili sa 26-24, imaju lijepu priliku izboriti plasman na završni turnir Kupa naše zemlje. Evo i sudaca Žarko Hrstić i Ante Rašić, dvojac dolazi iz Ljubuškoga, Vladimir Križanec iz Banja Luke je delegat Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine za ovu utakmicu. Utakmicu koja je počela ovog trenutka, prvi napad ima ekipa Gračanice koja igra u žutoj opremi, dakle po 30 bodova i jedni i drugi imaju jednu želju, a to je da ili kroz prvenstvo Bosne i Hercegovine, odnosno Premier ligu, ili kroz Kup Bosne i Hercegovine izbore nastup u Evropi sljedeće sezone, a mnogo toga, bar kada je u pitanju Premier liga naše zemlje, naravno ovisi o ovoj utakmici. U onom prvom duelu u prošlom, odnosno u prvom dijelu sezone jesenas, Gračanica je bila uspješnija, bilo je 31-25. Dobra odbrana na samom početku Tuzlaka, spasuje Pekić, se nakon povrede vratio, njega nije bilo u prošlom kolu, on je vrlo bitan faktor u prije svega odbrani Slobode. Dobar protok lopte, ali i dobra odbrana. Na kraju Džinović je stigao do ove lopte, ali sve što je uspio izboriti je 9 metara, podignuta je ruka arbitara iz Ljubuškog, dakle gosti vrlo brzo moraju krenuti u realizaciju ovog napada. Drugi put blok, bit će korner. Čuje se sa klupe Slobode još jedno dodavanje. Mislim da gosti nemaju pravo na više. I evo prve odbrane. Omer Mehmedović je pokušao, a
Dražen Stojanović upisao prvu odbranu uz pomoć bloka, uz pomoć odbrane. Nije to bila neka spektakularna intervencija, ali evo i možda već ovaj prvi napad je pokazao koliko je zapravo spasuje Pekić falio slobodi u onoj utakmici prošlog kola kada su izgubili protiv Vogošće. Tufekčić, Klisi, Suhonjić, ta vanjska linija slobode. Nekako smo naučili da oni uglavnom provode mnogo vremena na terenu. Halilković je na crti, evo prvog gola na meču. Edin Klis, potencijalni reprezentativac Bosne i Hercegovine i najbolji strelac slobode u ovoj sezoni. Dobro odigrana akcija sa 9 metara, gotov udarac. Evo nove odbrane, ali neće biti upisana u statistiku s obzirom da je ranije sviran prekršaj. Brisat će se parket. Mehmet Čehajić na lijevom, Đinović na desnom krilu kada je u pitanju ekipa Gračanice. Crnogorac Mile Čuzović je na crti. Omer Mehmedović na ovoj poziciji lijevog vanjskog. Dušan Živanov, internacionalac iz Srbije, na poziciji organizatora igre. Dobro ide lopta, ali isto tako i pokretljiva odbrana slobode. Višak na krilu i sjajna realizacija. Đinović je pogodio. Sjajni krilni igrač, Adi Đinović. Sećamo ga se još iz onog vremena dok je nastupao za tim Vogošće. Imali su dosta strpljenja gosti u ovom napadu i na kraju je završilo njihovim prvim pogotkom nakon evo skoro 3 odigrane minute. Bečić i Ovčina su na krilima, naravno, u ekipi slobode. Klis drugi put, ali iz prekršaja. Pekić će igrati vjerovatno mnogo više u fazi odbrane. Ponovo akcija za Klisa i njegov drugi gol. Dobar protok lopte. Jasmin Hušić je počeo na golu gostiju. Damir Doborac je skinuo 3 golmana. Za razliku od Kadića, koji je ovu utakmicu ušao sa 2 čuvara mreže. Bosić, Živanovi, Omer Mehmedović. Vanjska linija Gračanice, Tuzla, odnosno Sloboda, vodi 2-1. Sada pomalo uspore napad, evo sada to kreće i sjajna intervencija, druga za Dražena Stojanovića. 2 odbrane i šansa za Slobodu da dođe na plus 2 na samom početku utakmice. Lijepo odigrano, ali bit će 9 metara, zaustavljen je kapiten Slobode, Emir Suhonjić. Gledamo još jednom ovu drugu uspješnu intervenciju iskusnog čuvara mreže Slobode, Dražena Stojanovića. Tufekčić. Gračanli je počinju sa odbranom 6-0. Gračanica sada tamo je Bečić završio na parketu. Bit će 2 minute, prvo isključenje i to za Jasmina Mehmet Čehajića. Čini mi se da ima tu i neko krvarenje iz nosa. Pokušao se još jedan bivši igrač Vogošće ubaciti. Pokazuje da je dobio lakat u lice, ali sve će se brzo završiti. Jasmin Mehmet Čehajić ide na hlađenje. 2 minute, prvo isključenje, evo nakon nepunih 5 odigranih minuta. Hoće li se praviti ponovo akcija za Klisa, vidjet ćemo. Tufekčić. Višak na krilu, Ovčina, siguran reprezentativac Bosne i Hercegovine, Alen Ovčina. Vrlo brzo su riješili ovo Tuzlaci, dobar protok lopte, višak na krilu, sigurna realizacija i plus 2. Sloboda za sad bez promašaja.
Šahdanović sada tu na poziciji lijevo krila. Gol Gračanice je prazan, dakle igra se 6-6. Dobar u odbrani Klis. Zaustavljen Dušan Živanov. Ubacuje se i Đinović u ovu akciju. Evo Omera Mehmedovića. Njegov brat Denis također u sastavu. Ovčina 4-1. Dva gola Alena Ovčine, dva gola Edina Klisa za, evo već sada, plus 3 za domaće. Prva izgubljena lopta za Gračanicu, s obzirom da je gol bio prazan. Alena Ovčina je to znao iskoristiti. Ponovo greška, gol i dalje prazan, hoće li gađati? Hoće i pogađa. Dražen Stojanović postiže pogodak ekspresno. Ovo je treći gol u ovoj sezoni za Dražena Stojanovića i evo odmah reakcije Damira Domorca nakon 6,5 minuta traži timeout. Sloboda vodi 5-1. Igrač manje golmana nema, zašto se ne vratiš na poziciju, ne raširiš kad je u šutu, onda izađe. Čega se plašite? Dule, zašto puštaš loptu ako si u kontaktu? Ostani do kraja ako nisi siguran. Vidiš da ne sviraju. Ništa ne sviraju. Ajmo malo sigurnije, malo hrabrije. Ako radimo Švedsku, približi se malo zoni, ako je fal, pustite, uđite slobodno u fal, duži napad napravi. Pa pogledajte čovjek, 7 minuta, 5-1. Bježite od zone, bježite od igrača, napadajte, malo provocirajte, jedan na jedan pa se vrati, idemo ponovo u akcije. Ajde, ajde. Radi slobodno odvlačenje na jednu stranu, odvajajte na drugu, ajde. Ako ne prođe križaj džin. Ajde malo slobodnije. Ajde, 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 ajde. Ko je najbolji? Mi! Evidentno je da su gosti možda u malom grču ušli u ovu utakmicu. Jednostavno, sve što su uputili prema golu, tu Zlaci su pospremili u mrežu, dva pogotka evo sa svoje polovice. Jedan je dao čak i golman Dražen Stojanović i evo za ove dvije minute kazne Sloboda je postigla čak tri pogotka. Spasuje Pekić tu na vrhu odbrane Slobode. Dobra odbrana sada Klisa. Nema prolaza za Dušana Živanova. Mehmedović. Čuzović se kratko ubacio, Čuzović koji igra na crti, ali ne može ta lopta proći. Za sad Sloboda to pokriva dosta dobro. Biće sada dvije minute za Pekića. Prvo isključenje za ekipu Slobode, spasuje Pekić. Vidjet ćemo kako će Gračanlije sada odigrati u ovoj situaciji. Mehmedović. Izlazi Bečić tu na Borisa Bosića. Lijepo odigrano i sigurna realizacija. Boris Bosić. Drugi gol za Gračanicu. To 87 cm. Visoki Boris Bosić, rođen u Doboju. Igrač je i Sloboda bez golmana, dakle akcija je 6-6. Pekić je na klupi, a Pekić u ostalom igra samo u fazi odbrane. Ovčina, Klis, Bečić, Suhonjić. Vraća se Bečić, vratit će se Stojanović. Sada je situacija 5-6. Podignuta ruka sudaca. Ovčina, neprirodna pozicija za Ovčinu, izblokiran i šansa za Gračanicu da se vrati u ovu utakmicu. Krasan gol. Dušan Živanov. Skočio je sa 10 metara Živanov od stative. Lopta završava u golu 5-3. Izuzetno precizno. Još 35 sekundi kazne, 6-6 je situacija. Vidjet ćemo koliko će ekipa Slobode uspjeti sačuvati loptu u svom posjedu. Naravno, sada troši vrijeme. Suhonjić, Tufekčić. Ovo će biti žuti karton. Ono što je bitno, poslije javne opomene, odnosno žutog kartona, ide
ponovo akcija, tako da nema sada neke opasnosti za pasivnom igrom. Kada je u pitanju ekipa Slobode, je u ovog trenutka Tuzlaci su kompletni, vraća se Dražen Stojanović. Klis, dobra odbrana. Time-out Damira Doborca očigledno djelovao, posebno na igru u odbrani. I uz dosta sreće pogađa kapiten Slobode Emir Suhonjić. Njegov prvi gol u ovoj utakmici, šesti za Slobodu. Greška u napadu. Prema Bečiću, uhvatio je to Bečić i pogodio. Prvi gol iz kontra napada i evo ekspresno ponovo četiri razlike. Sjajno se snašao Bečić, ima Sloboda zaista vrsna krila. Iskusna Lenovčina, naravno reprezentativac Bosne i Hercegovine, rođeni Tuzlak. Bečić također sjajni krilni igrač. Dušan Živanov sada zaustavljen. Mile Čuzović vodi tu na crti veliku borbu, ali ne može se spustiti lopta. Lijepo odigrano, bliži ugao i krasan gol Halila Šahdanovića. Lijepa akcija, ugao je mali bio, gađao je onaj bliži Halil Šahdanović i pogodio. Nakon one kazne za Mehmed Čehajića, ušao je Šahdanović i postigao prvi gol. 7-4, minuta 11. Neće mnogo mijenjati Kadić. Jednostavno nema toliku širinu igrača, a ovo će biti ipak žuti karton. Čekao sam odluku sudaca iz Ljuboškog, da li žuti karton ili dvije minute. Odlučili su se za ovo prvo. Iako je bilo po vratu, odnosno po licu, ali rana je faza utakmice. Aleksa Radičević zaradio žuti karton. Radičević koje gledamo u ovih prvih desetak minuta samo u fazi odbrane. Ponovo 9 metara. Konsolidovali su se gosti u odbrani. Iako je ovo krasnog dodavanja i krasnog gola. Treći za Lenovčinu. Najljepši pogodak u dosadašnjem dijelu susreta. Vanjska linija je sjajno odradila posao. Asistencija Tufekčića za čistu desetku. Realizacija Lenovčine nije izostala. Evo, prvi pokušaj da se spusti na crtu za ustavljeno vrijeme da bi se obrisao parket. I jedni i drugi za sad forsiraju igru sa vanjskih pozicija. Ne spušta se ništa za Čuzovića na jednoj ili Halilkovića na drugoj strani. 8-4, prošlo je 12 minuta. Veliki broj igrača i u Gračanici i u Slobodi su izuzetno mladi, rođeni u ovom stoljeću. Bosić. Evo i isključenja za Tufekčića. Htio sam reći, evo treće odbrane za Stojanovića, ali svirali su suci ranije prekršaj. Tufekčić koji je u onom prošlom napadu sjajno asistirao, sada ide na hlađenje dvije minute. Drugo isključenje za Slobodu. Damir Kadrić je sada u igri na poziciji organizatora igre. Evo ga, to je ovaj momak sada sa loptom, ima broj 6, ali pogrešno dodavanje. Trči Ovčina za Bečića, to su ta krila Slobode, Adnan Bečić. Pet razlike vodi
Sloboda, Bečić i Očina zajedno 5 golova. Slobodina krila. Gledali smo onu utakmicu u Vogošći, tada nisu bili na nekom zavidnom nivou, ali evo danas, bar u ovih prvih 13 minuta, sjajna partija Bečića i Ovčine. Bosić, nema ni sreće, neće žuriti, imaju igrača manje. Tuzlaci zaustavljeno vrijeme da bi se obrisao teren. 9-4. Jedni i drugi, rekao sam, igrali su mečeve četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine ove sedmice, tačnije u srijedu. Sloboda je izgubila u doboju od Sloge sa 31-29. Gračinica je pobjedila Slogu u Gornji Vaku Fuskoplje u gostima 26-24. U dva preostala susreta Vogošća slavila protiv Visočke Bosne u gostima 28-27. Izviđač bio bolji od Borca u derbiju 31-29. Već u srijedu su na rasporedu revanš mečevi četvrtfinala. 6-6 se igra, gol Slobode je prazan. Evo, konačno jedne lopte na crtu i bit će sedmerac. Ušao je Mirza Jusufović umjesto Tufekčića u ovom napadu i sjajno je asistirao za Halilkovića. Prvi sedmerac i šansa za Alena Ovčinu da dođe do svog četvrtog gola. Siguran. Golman i gostiju za sad bez odbrane. Jasmin Hušić je počeo na golu, ali nije ništa odbranio. 10-4, 6 razlike. Kombinuju Kadrić i Mehmedović. 2001. godište je Kadrić, recimo. Govorio sam o tim mladim igračima, rođenim u ovom stoljeću. Ima tu momaka rođenih i kasnije, 2002. ili 2003. Sloboda kompletna. Sedam metara. Zaustavljen Adi Džinović. Ovčina ga je faulirao. Spominjem često Vogošću, ali eto i Džinović i Ovčina su recimo igrali za ekipu Vogošće. Damir Kadrić traži svoj prvi gol u ovoj utakmici. Stiže do prvog pogotka. 10-5. Stojanović je na dvije odbrane, ali Sloboda u odbrani igra mnogo bolje. Gračanica ima, mislim, već 3 ili 4 izgubljene lopte, ali ono što je veći problem za goste je činjenica da su Tuzlaci naplatili sve te pogreške. Jednostavno stigli su do nekoliko laganih golova, dva puta na praznu mrežu, dva puta iz kontra napada i stoga ovih solidnih plus 5 nakon 16 odigranih minuta. 31-25 bilo je u prvom dijelu sezone. Možda treba i o tome voditi računa, jer ukoliko na kraju ekipe budu bodovno poravnate, onda će odlučivati međusobni duel. Evo sada pogreške. Jedna od rijetkih za domaće, ali nema kontranapada ekipe Gračanice. Ponovo Sloboda dosta dobro trči nazad. Sedam metara. Žuti karton za Klisa. Omer Mehmedović je sada ovdje izborio drugi sedmerac. Evo još jednom te situacije. Nisu na vrijeme sastavili Tufekčić i Klisi. Evo i promjene na golu. Zdravko Čajić će pokušati zaustaviti sedmerac kojeg za goste ponovo izvodi Damir Kadrić.
siguran. Kadrić je prvi igrač Gračanice sa dva postignuta gola. Oba iz sedmeraca. Evo prvi put u ovoj utakmici. Gračanica stiže do dva vezana pogotka. Prekršaj. Time out. Sloboda. Imamo vremena. Što se tiče napada njihovog na 5-1, ajde radimo desno. Tufa, primaš loptu od Klisa, ideš krst pod Luju, dodaješ Luju tamo široko. Klis, napadni, pokušaj napast Indijanca, pa pusti Tufu loptu da bi tamo napravo višak. Hajde u odbrani sada odigramo, da im postavimo 5-1. I pusti će... ti ćeš dobiti višak. Slušaj, što se tiče odbrane, ajde odigramo onaj naš na 5-1, ostaćeš na Indijancu. Slušaj, Lutvo, sad ovo. Oni rade akciju slijedi, znači... Rade lomljenje s pivotom. Znači, pojavljuje se srednji bek ovdje, dodaje desnom beku, spušta se ovdje. Tufa će se spustiti s istim igračem. Ti čuvaj svog, fatamo Živanova, Pelo, Lokaš, Lokamo, Dalju, Dražen, ležiš u bližu. Ajde, ne bliz, ali to ćeš da se vratim u 6. Pa ja vratim se. Odmah reakcija Davora Kadića nakon ove prve mini serije, tako da kažem, Gračanlija od 2-0. Odmah je reagovala klupa Slobode, pozvala timeout. Očigledno Kadić ne želi ništa prepustiti slučaju. Dogovorena, nacrtana akcija sada za ovaj napad Slobode. Tufekčić. Klis, Halilković. Prekršaj. Mali nesporazum sada i Hrstića i Rašića. Jedan je pokazao da će biti napad za Gračanicu, ali sudija iza gola je tu vidio prekršaj, mislim, nad pivotom Slobode. Ali Novčina. Ovo je za njega neprirodna pozicija, malo prije pogodio blok. Ali sada je bio siguran i evo njegovog petog gola. Od 11 golova Slobode, Ovčina je postigao 5. Nije se Čuzović mogao snaći ovdje, nije imao ni mnogo prostora. Korpulentan, snažan crnogorac Čuzović. Kadrić, Mehmedović. Prekršaj. Živanov zaustavljen. Ispustio je loptu, ali poslije kontakta. Živanov od bloka, bit će korner. Odlično funkcioniše blok Tuzlaka. U nekoliko navrata uhvaćeni vanjski rukometaši Gračanice i sada zaista preftino izgubljena lopta. Zadovoljan je Davor Kadić. Ono što je možda problem za Gračanicu je činjenica da Jasmin Hušić, koji je počeo utakmicu, još uvijek nema niti jednu jedinu odbranu, a evo nas u 20. minutu. Istina, skinuo na jedan pokušaj Halilkovića, ali tada su sudci dosudili sedmerac, tako da to ne ulazi u statistiku. Evo greške Ovčine. Sada nije prošao njegov ulazak na vanjsku poziciju, a Gračanica ponovo neće trčati kontru. Aleksa Radičević je odlučio zastati. Radičević, koji kao i Pekić na drugoj strani igra samo u fazi odbrane, iako sada nema Pekića, spominjao sam i tu njegovu povredu, tako da vjerovatno ga neće maksimalno koristiti klupa. Đinović, drugi gol. Adi Đinović.
sjajno desno krilo, inače stomatolog po zanimanju, završio je stomatologiju. Ušli smo u posljednjih 10 minuta prvog poluvremena. Alilković, Tufekčić, Klis, evo konačno prve odbrane. Prva odbrana za Jasmina Hušića. Dobra tranzicija sada, mogu li do prvog laganog gola na ovaj način? Gosti mogu. Treći za Đinovića, a mislim da je u međuvremenu Đorđe Bosić zamijenio Jasmina Hušića, tako da je eto, ta promjena donijela i prvu odbranjenu loptu za čuvare mreže Gračanice. 11-8, ponovo miniserija gostiju od 2-0. Klis, vraćeno nazad za Tufekčića. Teška pozicija, ali snašao se Adnan Tufekčić i postigao svoj prvi gol, 12. za Slobodu. Evo još jednom, teška pozicija. Ponovo je 4 razlike, 8 minuta do kraja prvog poluvremena. Kadrić, Mehmedović, Živanov, Živanov ide do kraja i pogađa. I bit će 2 minute. Čini mi se za Pekića, to je drugo isključenje za Spasoja Pekića u ovoj utakmici, definitivno nešto što možda može biti problem za Slobodu kada je u pitanju igra u odbrani. 12-9. Pa moguće i nedovoljno fizički spreman Pekić s obzirom da je imao te probleme sa povredom. Igra se 6-6, gol Slobode je prazan. Stojanović je na klupi, 6 igrača Slobode u napadu. Suhonjić. Krasan višak na krilu, ali evo druge intervencije Bosića. U kratkom periodu Bosić skida dvije lopte. Ovo je bio čit zicer i prvi promašaj Bečića. Sada Kadrić, Živanov, lijepo na krilo i nastavlja svoju seriju Đinović. 4 pokušaja, 4 gola Đinovića i evo Gračanice na minus 2. Sada Gračanlije rade sjajan posao sa igračem više. Protok lopte je izvanredan, višak na krilu. Ovo je bila lijepa akcija, ali sjajna intervencija Bosića. Još 45 sekundi kazne. 6-6 se igra. Promijenila je Gračanica odbranu. Sjetit ćete se da su počeli sa onih 6-0. Krasno odigrano. Halilković. Prvi gol kružnih napadača. Bilo jedne, bilo druge ekipe, ali evo još jedno majstorsko dodavanje Klisa. Bilo je plus 6 u jednom trenutku, pa su se vratili na 2 razlike. Gosti iz Gračanice, sada je 13-10. Kadrić. Živanov. Kadrić, krasno odigrano. Sudar tu sa golmanom, ali sve je u redu. Treći gol Kadrića. Kao da su bili u malom grču gosti iz Gračanice u prvim minutama ove utakmice, ali evo sada stisli u odbrani, počeo je braniti Bosić. Lopta u fazi napada mnogo brža, tačnija, preciznija, nema onih pogrešaka i rezultat toga je ovaj sada možda i minimalan zaostatak od 2 razlike. Minimalan, uzmemo li u obzir onih minus 6 na kojima su bili prije 7-8 minuta.
Suhonjić. Ne može to proći na crtu. Suhonjić. Ponovo prekršaj 9 metara. Mora Sloboda sada dosta raditi za svaki gol. I sada dobar blok i Adan Tufekčić ulazi u seriju. U kratkom periodu njegova dva postignuta gola za 14-11. Dobar blok Halilkovića u ovoj situaciji. Bilo je tu dosta prostora. Živanov, Kadrić i Omer Mehmedović, vanjska linija. Čuzović je i dalje na crti. Živanov, Mehmedović, Kadrić tamo završio na poziciji desnog vanjskog. Živanov, ovo je faul u napadu. Dobro se postavio Tufekčić, eto, nakon dva vezana pogotka. Sada je dosta dobro odradio posao u odbrani. Suhonjić, krasan gol. I njegov drugi. Klis 2, Tufekčić 2, Suhonjić 2. Vanjska linija Slobode, svi po dva postignuta gola. Krila za jedno 7. Ovčina 5, Bečić 2. Na drugoj strani Šahdanović 1 i Džinović 4, dakle 5 golova dala krila Gračanice. Evo nakon dugo vremena i odbrane Dražena Stojanovića. Treća u ovoj utakmici. Možda pomalo i isforsiran šut. Evo vidite, bilo je tu sigurno i cijelih 11 metara. 3 minute do kraja. Jusufović je tu na poziciji organizatora igre umjesto Tufekčića. Dobiva mladi Jusufović sve više i više minuta. Onako omalen, vižljast, prodoran. Teško da može pogoditi šuta sa 11-12 metara, ali evo odbrane Bosića. Treće. Ima li sada kontre? Nema. Preambiciozno je ovo bilo. Pokušao Kadrić onako iznenaditi iskusnog Stojanovića. Nije to prošlo. Golman Tuzlaka upisao četvrtu odbranu. Kadrić ostao na 3 gola. Živanov. Živanov. Prekršaj. Mehmedović, Živanov, ima li koraka, ima, nije ispustio loptu na vrijeme Kadrić, vidjeli su to suci iz Ljubuškog i još jedna izgubljena lopta za ekipu Gračanice. Mislim da je to najveći problem, evo obratite pažnju, te tehničke pogreške, odnosno izgubljene lopte, najveći problem za ekipu Gračanice u ovom prvom poluvremenu, a Sloboda ima šansu ponovo doći na pristojnih plus 4. Jusufović. Jusufović, kakva asistencija i kakav gol. Upravo ono što sam malo prije govorio, Jusufović, igrač koji ovako može se zabiti u protivničku odbranu. Pogledajte kako se snašao ovdje. Odbojkaška asistencija i epilog svega, drugi gol Damira Halilkovića i ponovo 4 razlike. Odnosno 5 razlike, oprostite. 16-11. Mehmedović. Krasna lopta na krilo i ušao je sada Stojanović u seriju. Počeo je utakmicu sa 2 odbrane, odnosno prvo poluvrijeme. Evo završava ovo prvo poluvrijeme sa 3 odbrane.
Neće biti vremena, možda samo za ovih 9 metara. 16-11 mora se izvesti deveterac. Svi igrači Gračanice su tu u bloku, probaće Klis da u prva dva gola na utakmici. Poslije toga nije mnogo ni šutirao. Sada do bloka. 16-11 nakon prvih 30 minuta. Sloboda je furiozno ušla u ovu utakmicu. Imali su očigledno gosti iz Gračanice i malih problema u startu. Uspjeli su se konsolidovati, ali evo u finišu, zahvaljujući odbranama Dražena Stojanovića, Sloboda ide ponovo na plus 5. Maksimalna prednost bila je plus 6 kod rezultata 11-5. Ale Novčina postigao 5 pogodaka. Pored Ovčine, tu Fekčić, Suhonjić, Halilković, Klisi, Bečić po 2 pogodka. Rekoh malo prije, Stojanović 5 odbrana i 1 postignut pogodak. Na drugoj strani desno krilo Đinović 4 pogotka, Damir Kadrić dao 3 gola, 2 iz sedmeraca. Đorđe Bosić u finišu prvog poluvremena upisao 3 odbrane, Jasmin Hušić branio prvih 20 minuta, ali nije uspio zaustaviti niti jednu jedinu loptu Tuzlaka. Dakle, nakon prvog poluvremena Sloboda 16, Gračanica 11, neće se gosti sigurno predati. Biće zanimljivo i u drugih 30 minuta. Posljednje utakmice 24. kola premijer rukometne lige Bosne i Hercegovine. Za nekoliko minuta slikom se vraćamo u malu dvoranu Tuzlanskog mejdana. Pozdrav iz multimedijalnog deska. U dnevniku večeras gledajte. Non-paperi prave haos na Balkanu. Evropska unija se mora pozicionirati odlučno protiv scenarija podjela Bosne i Hercegovine, poručuje bivši visoki predstavnik Kristijan Schwarz-Schilling. Domaći zvaničnici u BiH pozivaju međunarodnu zajednicu na brzu reakciju da taj nezvanični dokument ne bi uzrokovao veće posljedice u cijeloj Evropskoj uniji. Ohrabrujući su dnevni statistički pokazatelji COVID-19 u Bosni i Hercegovini. U posljednja 24 časa zabilježen je 471 slučaj zaraze koronavirusom od 3800 testiranih, a preminule su 33 osobe. Francuska, najveće žarište koronavirusa u Evropi. Kombinovani model nastave za dio učenika u kantonu Sarajevo i mogući povratak u školske klupe nije zahtjev savjeta roditelja. Sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja pozvao vladu da poništi zaključak o povratku u škole. Romi nastanjeni u neformalnom naselju u Velikoj Aleji na Iliđi trebalo bi da budu iseljeni, a barake u kojima žive godinama uklonjene sa tog mjesta. Danas je Međunarodni dan spomenika i spomeničkih cjelina. O svemu opširnije u 19 časova. Budite uz nas. Isprobajte Gillette Blue 3, svjetski broj 1 među jednokratnim brijačima sa 3 oštrice. Možda mislite da smo otkačeni, ali otkačeni ponekad pokreću svijet. Nije li vrijeme da se i ti otkačiš i pokažeš cijelom svijetu da je cool biti otkačen? Fanta, razigraj svoj svijet. Damir pravi užinu sa 3 kašike mljevene i šakom badema. Nena Jasmina voli da je kolač iznutra mekan, a izvana hrskav. Dok Goranu za svaki rođendan mama poklanja zvjezdice. Tu je i Maja i njen trik. Samo mljevena ide u kremu. Samo za tvoje omiljene poslastice. Plazma, sve što ti treba. Mikser je tvoj prijatelj. Pećnica na najjače. Imaš pravo na slatko. Ostvari ga s Dolcellom. Dolcella. Slatki dodir fantazije. Sve što radiš, radi punim srcem. I od jutra uživaj. Punim srcem živi želje, radost i veselje. Punim srcem živi želje, najlepše. Punim srcem živi želje, radost i veselje. Punim srcem živi želje, najlepše.
Sve što radiš, radi punim srcem. Najlepše želje. Kada ga redovno pijete, Balans Plus vam pomaže da svakodnevno održavate ravnotežu organizma. Unesi balans u svoj život. Zdravo, Dado. Kako ti mogu pomoći? Vreme danas, stanje na putu, shopping lista, svjetlo, zavise. Šta ta limenka ima što ja nemam? Red Bull daje ti krila. Milioni ljudi ukazuju svoje povjerenje Head & Shouldersu. Dubinski čisti i bori se protiv svraba, masnoće i peruti. Klinički dokazano, do 100% zaštite od peruti i 100% čisti um. Head & Shoulders. Ponosno, svjetski broj 1. Onog dana kada je svijet stao, mi smo shvatili kuda treba da krenemo. Naučili smo da iskoristimo trenutke koji su oduvijek bili tu. Ali nam sada prijaju više nego ikada. Poštovani gledaoci televizije Bosne i Hercegovine, još jedan srdačan pozdrav iz Tuzle, iz male dvorane kulturno-sportskog centra Mejdan. Ovdje će za par minuta krenuti drugo poluvrijeme utakmice 24. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Igraju domaća Sloboda i ekipa Gračanice, a nakon prvih 30 minuta Tuzlaci imaju solidnu zalihu, vode 16-11. Od samog početka Sloboda se nametnula u ovoj utakmici. Vrlo rano su stigli do prednosti od 2-3 razlike, pa su došli na plus 6. Istina, ekipa Damira Doborca se uspjela vratiti na minus 2 pred sam kraj prvog poluvremena, ali u samom finišu Dražen Stojanović sa tri nove odbrane je uspio zaustaviti tu seriju Gračanlija i otišlo je ponovo na tih sasvim pristojnih plus 5 kada je u pitanju ekipa Slobode. Ale Novčina postigao 5 pogodaka, a pored toga interesantno je 5 igrača Slobode postiglo po 2 gola, uz to Dražen Stojanović, čuvar mreže ekipe Slobode, strelac je jednog pogodka. Na drugoj strani Adi Džinović najefikasniji sa 4 gola, Damir Kadrić je dao 3, a golman Đorđe Bosić, evo ga u kadru, pisao 3 odbrane. Jasmin Hušić je startovao, onda ga je zamijenio Bosić i uspio skinuti 3 pokušaja domaćim rukometašima. Vidjet ćemo šta će donijeti drugo poluvrijeme. Spominjao sam to i u uvodu ovog prenosa. Oba tima u dosta dobroj formi. Ekipa Gračanice u ovom drugom dijelu sezone upisala 5 pobjeda i 3 poraza, ali izgubili su onim zaista derbi utakmicama na onim teškim gostovanjima. Recimo, poraženi su u Banja Luci od Borca, poraženi su u Ljubuškom od Izviđača. Na drugoj strani isto tako ekipa Slobode u dosta dobroj formi. Oni imaju 4 pobjede, 1 remi i 2 izgubljene utakmice. Imaju i pored toga onu jednu utakmicu dobivenu za zelenim stolom, s obzirom da je ekipa Slavije odustala od takmičenja. Taj susret registrovan je rezultatom 10-0 za ekipu Slobode. Vidjet ćemo šta će donijeti drugo poluvrijeme. Rekao sam, ovo je praktično direktna borba za te pozicije. Možda 4, možda 5. Četvrto mjesto teoretski bi možda moglo donijeti plasman u Evropu. Stoga je ova utakmica izuzetno važna i za jedne i za druge. Naravno, tu je i taj rivalitet, ovo je ujedno i komšijski derbi, naravno Gračanica i Tuzla vrlo blizu i definitivno da se rukometaši koje sa klupe predvodi nekada sjajni reprezentativac Bosne i Hercegovine Damir Doborac neće predati. Klistu Fekčić, Suhonjić, vanjska linija, Halilković na crti, Bečić i Ovčina krila, Stojanović na golu. To je postava Slobode. Ono što je problem za Davora Kadića je možda da nema dovoljnu širinu kvalitetnih igrača. Oni ostali su većinom izuzetno mladi. Tu Fekčić, dobra odbrana. Odradio je tu
Radičević, odličan posao, evo promašaja ipak. Zatresla se mreža, čak je i ovaj sudija iza gola podigao ruku kao da se i njemu učinilo da je lopta pogodila okvir gola, ali pogodila je samo spoljni dio mreže. Može li to proći na crtu? Ne može. Na crti Mile Čuzović. Šahdanović i Đinović na krilnim pozicijama. Živanov, Omer Mehmedović na tim vanjskim, kao i Boris Bosić koji je počeo utakmicu pa ga je onda zamijenio Kadrić. Očigledno ova dva srednja vanjska ravnopravno dijeli minutažu. Bar je tako bilo u prvom poluvremenu, vidjet ćemo hoće li biti u drugih 30 minuta. Podignuta ruka sudaca, pokušaj atraktivnog dodavanja Živanova, nije prošlo. Neće rizikovati, neće trčati tu Zlaci u kontru. Evo još jednom. Niska je ta lopta bila za Čuzovića. Ostaje 16-11 bez gola u drugom poluvremenu. Mirna akcija Tuzlaka. Klis, vratila se Gračanica u odbranu 6-0. Koju su igrali na početku. Klis, veliki promašaj, akcija je bila odlična. Otvorio se prostor Klisu. Možda je mogao otići do kraja, bilo je tu prostora, možda čak da uskoči u 6 metara i na taj način završio ovu akciju. Pokušao je sa 8-9 i nije bio dovoljno precizan. I u prvom poluvremenu blok slobode je funkcionisao dosta dobro. Boris Bosić. Živanov. Đinović. Lijepo odigrano, ali Omer Mehmedović ostaje na, odnosno ostaje još uvijek bez pogodaka. 16-11 bilo je nakon prvih 30 minuta. Evo 16-11 je i u 34. Tufekčić, Suhonjić, izlazi Radičević tu sada na Tufekčića, ali samo za kratko. 7 metara. Dobar posao je odradio Bečić. Ušao je u sredinu, ostavio tu prostor za Suhonjića i odbrana iz golmanskog prostora. Neće se složiti Damir Doborac sa ovom odlukom arbitara iz Ljubuškog, ali ona će se ispoštovati. Na kraju šesti gol Alena Ovčine. To 33. gol je ovo bio Alena Ovčine u ovoj sezoni. Klis, računajući dva iz ove utakmice, ima 139. To su najbolji strelci slobode. Klis, potencijalni reprezentativac naše zemlje. Alena Ovčina stalni. Vrlo brzo nas očekuju i utakmice odlučujuće u kvalifikacijama protiv Austrije i Njemačke. Naravno, prenosi u programu televizije Bosne i Hercegovine. Biće obostrano isključenje za Klisa i Čuzovića. Bilo je tu neko guranje na crti. Klis i slobode, Čuzović iz Gračanice idu na hlađenje po 2 minute. Povukao je Damir Doborac golmana, tako da se sada igra 6-5. Ponovo je maksimalnih 6 razlike. Bilo je u prvom poluvremenu u jednom trenutku plus 6. Krenuo je Živanov da ovo završi, ali zaustavljen. Pekić je ponovo tu na čelu odbrane slobode, iako ima 2 isključenja.
Teška pozicija, ali prošla je nekako ova lopta. Adi Džinović, pet pogodaka, ubjedljivo prvi strelac svoje ekipe. Pozicija teška, čak je Jovčina ovdje je dosta dobro odradio posao u odbrani, ali lopta se nekako provukla ispod Dražena Stojanovića i završila u golu, a vidjeli ste da je Stojanović otišao na klupi, dakle i Kadić kao i Doborac na drugoj strani preferira ovu igru bez golmana. Igraće se sada 6-5. Tufekčić. Jusufović je ponovo u igri. Evo odbrane. Četvrte za Bosića. Ostaje Alenovčina na 6 pogodaka. Može li se Gračanica vratiti u ovu utakmicu? Lijepo odigrana akcija. Jusufović je mijenjao Klisa, naravno, u fazi napada. 6-5 sada napada Gračanica. Boris Bosić. Lijepo na krilo i sigurna realizacija. Drugi gol za Halila Šandanovića. Malo prije desno, sada lijevo krilo. Asistencija za čistu desetku i evo Gračanlija na minus 4. Jusufović na poziciji organizatora igre, rekao sam umjesto Klisa koji je na hlađenju. Na još dugo, još desetak sekundi, Jusufović, lopta iza leđa Ovčine. Dobra odbrana, peta za Bosića. Sada su golmani poravnati, pet odbrana, Bosić na jednoj i isto toliko Stojanović na drugoj strani. Kompletne su ekipe. Šansa za Gračanicu da nastavi svoju mini seriju. Mogu li prvi put u ovoj utakmici doći do tri vezana pogotka? Ostao je Aleksa Radičević, mislim prvi put u igri u fazi napada. Dosta prekida, dosta brisanja parketa. Ali dobro je to, ne žele Hrstić i Rašić ništa rizikovati. Sezona se bliži kraju, igrači su možda malo i umorni. Jednostavno, vrlo lagano može doći do povreda. Evo, šeste intervencije za Dražena Stojanovića. Pokušao Živanov. Ostaje 17-13. Bitan napad za Slobodu koja je za 7,5 minuta u igre u drugom poluvremenu postigla samo jedan gol. I to je sedmjerca. Halilković. Suhonjić. Odlična igra. Gosti u odbrani. Suhonjić, hoće li se za Klisa praviti? Iskače. Sjajno igra Aleksa Radičević u drugom poluvremenu. Konstantno, obratite pažnju, konstantno izlazi tu na vanjske igrače. Sada Suhonjić nije imao sreće. Biće lopta za Gračanicu. Teška pozicija na kraju Suhonjić, ali ovaj put ne Bosić, nego okvir gola. Ostaje 17-13. Mnogo manje golova u nastavku. Evo nas već u 39. minuti. Živanov. Šahdanović, samo za kratko. Živanov. Biće novi prekršaj. Igra Radičević sada u oba pravca. Možda ne toliko kreativan igrač, ali definitivno izuzetno snažan. Evo, obratite i sada pažnju. Vrlo teško ga je zaustaviti. Uspio je to sada, ali uz prekršaj spasuje Pekić. Ajde, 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 fokus, fokus!
Živanov. Ubacio se Đinović, podignuta ruka. Dobra odbrana Bečića, još pet dodavanja mislim. Ovo je probijanje. Rekao sam malo prije, izuzetno snažan, ne toliko kreativan i evo sada je to i potvrdio. Klis. Sjajna finta Klisa. Veliki potencijal ne samo Tuzlanske slobode, nego i bosansko-hercegovačkog rukometa. Njegov treći gol i reakcija Damira Doborca koji traži timeout. Gračanica nekoliko napada u kojima se mogla potpuno rezultatski vratiti, ali nekoliko grešaka u napadu. Evo sada ovaj gol Klisa za ponovo plus pet. Bilo je 16-11 nakon prvog poluvremena, sada je 18-13, dakle po dva pogotka dali i jedni i drugi za nešto manje od 10 minuta igre u nastavku. Ostao je sada Radičević na klupi. Živanov, njegov treći gol. Solo akcija Dušana Živanova i 18-14. Halilković. Tufekčić, Klis. Mnogo manje mijenja Davor Kadić. Jednostavno tu je ta jedina izmjena u kojoj je Pekić igra u fazi odbrane, a evo Klisa. Kada on uđe u seriju, teško ga je zaustaviti. Momak rođen u Zavidovićima prije 22 godine. 2000 to je godište. Shodno tome da je rođen u Zavidovićima. Naravno karijeru počeo u Krivaji. Jedno vrijeme igrao i za Iskru iz Bugojna, bio i kapiten juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Sada je potencijalni A reprezentativac. Evo Kadrića ponovo u igri. Živanov, Živanov, pogađa. Sjajno se snašao Živanova. Klis ide na hlađenje dvije minute. Njegovo drugo isključenje. 2 isključenja za ovog čovjeka, za Pekića. Ovo je drugo za Klisa. Da li isključenje? Čini mi se da su suci pokazali da će biti isključenje. Mali problem tu sa zapisničkim stolom, moguće da je bilo malih nesuglasica koje je to zapravo isključenje za Klisa. Igra se 6-6, ali gol je prazan. Jedinu promjenu koju pravi Davor Kadić je ulazak Jusufovića koji igra kada je neko od igrača vanjske linije na hlađenju dvije minute. Tufekčić, Ovčina. Evo Jusufovića, Suhonjić. Žestok sudar, ali evo pridiže se Jusufović. Moram priznati,
da ovo nije izgledalo lijepo sa tribina. Mladi Jusufović je ovdje dobio sigurno neugodan udarac. Obratite pažnju u sendviću između dva diva iz Gračanice, ali sve se dobro završilo. Jusufović. Vraća se Bečić na klupu. Vraća se golman Stojanović, tu Fekčić. Pokušaj iz prekršaja, ostaje Bosić na pet odbranjenih lopti, ali s obzirom da su suci podigli ruku, Sloboda nema mnogo vremena za ovaj napad. I ponovo Suhonjić pogađa okvir gola. U kratkom periodu dvije stative pogodio Suhonjić. Kadrić ide do kraja i pogađa. Vrlo lijepo Živanov. Sada je stigao Đinovića. Jedan i drugi imaju po pet golova. Odlična finta Živanova. Tražio je tu Stojanović gaženje golmanskog prostora, ali suci su bili dobro postavljeni. 30 sekundi još kazne. Gol Slobode je prazan. 19-16. 13 minuta igre prošlo u nastavku. Troši vrijeme Tuzlaci. Suhonjić, tu Fekčić. Suhonjić, evo ga sada, kao da se naljutio nakon dvije stative. Dobar pokušaj Suhonjića i njegov treći gol. Četiri razlike. Biće vrlo brzo kompletna Sloboda. Tačnije, već sada su kompletni. Evo ga, Pekić je ušao u igru umjesto Klisa. Živanov. Kadrić, Kadrić i dalje bez gola. Odnosno, ostaje na tri gola. Mehmedović nema ni jedan. Kadrić je postigao 3-2 i sedmeraca. Dobra finta, dobra kretnja, ali neprecizan udarac. Ostaje 20-16. Ponovo se Sloboda može vratiti na pet razlike. Evo, nove promjene u odbrani. Kadrić igra tu ispred. Halilković. Klis. Bečić. Ovo je bilo vrlo loše od strane Bečića. Probao je pronaći Ovčinu na drugoj strani. Đinović je sve uradio kako treba. I sada pogađa Damir Kadrić. Malo prije nije bio precizan nakon lijepe akcije. Sada jeste njegov četvrti gol. 20-17. Inače, Gračanica je ove sezone Bosnu i Hercegovinu predstavljala i u Eurokupovima. U EHF-ovom Evropskom kupu u drugom kolu savladali su ekipu Odese u dvije utakmice, a onda su izgubili od Sankt Peterburga u trećem kolu, a Klis stiže do svog petog gola. Trijeda u drugom poluvremenu. Kadrić. Razgovor tu Damira Doborca i golmana Ćosića. Ovo će biti 7 metara. Diže ruku tu Fekčić. Lijepa akcija Borisa Bosića. Sve je uradio baš onako kako treba. Evo, obratite pažnju. Vidio je tu prostor i primorao tu Fekčića da napravi ovaj prekršaj. Promjene na golu. Ponovo Zdravko Čajić ulazi da proba skinuti sedmerac Damiru Kadriću. Izveo dva sedmerca, oba pogodio Kadrić, vidjet ćemo sada. I njegov peti gol. Kadrić 5, Đinović 5, Živanov 5.
To su najbolji strelci Gračanice. Šest na šest se igra, gol je prazan. Sloboda je prošle sezone, sjećate se, osvojila i kup Bosne i Hercegovine kada su u finalu na onom završnom turniru u Doboju savladali ekipu iz Viđača. Ovo je lijepa akcija. Halilković. 22-18. Živanov za Džinovića, vrlo siguran. Ponovo je on prvi strelac svoje ekipe. Gračanica je još 2001. godine recimo bila prvak Bosne i Hercegovine. Tada su igrali Ligu prvaka protiv Zaporožja, onda su poslije toga igrali sa jednom od najboljih evropskih i svjetskih ekipa. Naravno, protivnik je bio Kil. Eto i to mnogo govori o tome koliko je zapravo u Gračanici rukomet važan i bitan sport. Tu Fekčić ponovo sa vanjske pozicije, rešetaju tu Zlaci. A to definitivno znači da Gračanica ima probleme u odbrani. Bosić. Odlična kretnja i traže ovdje prekršaj gosti, neće ga dobiti. Čini mi se da je odbranio ovo Stojanović. Evo sada ćemo vidjeti iz ovog ugla. Jeste. Njegova sedma uspješna intervencija i evo šanse za slobodu da vrati onih pet razlike koliko su imali poslije prvih 30 minuta. Sada smo u 49. Klis. Šest golova Klisa, bit će promjena na golu. Skok sa dvije noge, brani Stojanović. Ulazi Stojanović u novu seriju, ovo je njegova osma odbrana, iako je ovo bio poprilično nerezonski šut. Onako skok sa dvije noge sa 10 metara. Ostao je Bosić na golu, nisu stigli zamijeniti gosti s obzirom da je Gračanica vrlo brzo potrošila ovaj napad. Mislim da će se Hušić vratiti među stative. Ili možda Hadži Hasanović, vidjet ćemo. Hoće li Hadži Hasanović dobiti šansu? Ovčina ulazi na crtu. Tu Fekčić. Suhonjić, Klis, dosta prostora i kada on uđe u seriju, teško ga je zaustaviti. Pet golova u drugom poluvremenu, ukupno sedam i ponovo maksimalnih šest razlike. Time out Gračanica. Uđe krilo i vrati se, rade križ na jednoj strani, suprotnoj, puste pas i višak vam pravi. Pet puta me ne slušati. Pomerite tamo poziciju, rade križ, gdje sad su zatvaraš? Dule, preskoči pivot me namo. Pet puta isto, još niste prepoznali. Evo to rade, čovječe. Momci, veoma bitno je šest razlike. Šest razlike, ovo moramo smanjiti, momci. Prvi osnovni cilj je sada smanjimo. Ne da srljate, da žurite, treba pobijeti utakmicu. Utakmica nije gotova, ali osnovni zadatak... Pusti loptu ovamo ako ne riješite, ide povratna, Dule pravi povratni više. Ajde. Samo Dule odbrano igra koncu. Ajde. Nezadovoljan Damir Domorac, pa mislim i s razlogom. U nekoliko navrata Gračanica je došla na minus 3, a onda su prejeftino zaista puštali domaćim da se ponovo vrate na 4-5, pa evo sada i 6 golova razlike.
raspucao se Klis, ali nije tu ni odbrana Gračanice reagovala na najbolji mogući način. Kao što je najavio trener gostio, 7-6, dakle gol Gračanice je prazan, 7 igrača u napadu. Evo sada se Đinović povukao na klupu, a Hušić je ponovo tu. Ili ne, vraća se Đinović. Ima još vremena za napad, podignuta ruka sudaca. Živanov, kako loše dodavanje. Dobro bačena kontra za Ovčinu, koji pogađa okvir gola. Ovčina raspucan u prvom, Klisu u drugom poluvremenu. Pogledajte ovo hvatanje lopte, sve je uradio školski onako kako treba, majstorski, ali nije bio miljenik sreće. Treći put Sloboda pogađa stativu u drugom poluvremenu. Evo i Jazera Musića, prvi put u igri, zamijenio je Živanova. ...2002. godište, recimo Musić. To je ono o čemu sam govorio u prvom poluvremenu. Biće sedmerac. Da, Gračanica ima veliki broj mladih i izuzetno talentovanih igrača. Kadrić je izborio sedmerac, vjerovatno će ga i sam izvesti. 36-godišnji Dražen Stojanović ostaje sada na golu. Ali nema odbrane za sad. Sedmeraca, Damir Kadrić sa 7 metara, 4 od 4, ukupno 6 golova. Sa Đinovićem je najefikasniji u svom timu. 25-20, 8 minuta i još nešto sekundi do kraja. Spremio je ovu tablu sa slovom T. Davor Kadić, ali vidjet ćemo hoće li zvati timeout u ovom ili možda u narednom napadu. Do 55. minute mora tražiti timeout, želi li u posljednjih 5 minuta imati pravo na još jedan. Ponovo dvostruko isključenje. Halilković i Živanov. Ne dozvoljavaju Hrstić i Rašić tu neka gurkanja na crti, evo drugi put obostrano isključenje. Što daje šansu Erminu Jusiću da dobije prve minute u ovoj utakmici. Jusić mijenja Halilkovića na crti. 6-5 je situacija, s obzirom da je gol Slobode prazan. Klis, Suhonjić, tu Fekčić. Greška. Duplo vođenje, kažu suci. Skočili su svi sa klupe, sada ćemo vidjeti. Ha, mislim da je na vrijeme ispustio loptu Tufekčić. Odbrana broj 9 za Dražena Stojanovića. 25-20 i dalje. Sada timeout Sloboda. Stani. Uradit ćemo klasiku mrme. U napadu stojiš kod penala, ovamo probaš vezat halfa. Uradiš klasika s odvlačenjem, da ideš Klis, napadneš dvojku, Lutvo napadne jako trojku. Ako ti ne izađe, opali. U odbrani, ako nam se vrati posle na 5-1, opet ćemo malo kalkulisat laganicu, baš dva pivota, malo da se odmorimo. Hajde, znači, Klis, ne treba nam odmah jako trojku, ko što si sad maksimalno, trojku, Lutvu, halfa izvučeš, opali. Hajde, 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 hajde da ga zabiješ. Ko je najbolji? Sloboda! Time out za Slobodu je to bio. Sloboda koja će u narednom kolu gostovati kod Dervente, a u srijedu bi se trebala igrati ta revanš utakmica četvrtfinala protiv Dobojske Slogije, ali ima određenih problema vezanih za termine. Naime,
u 18 sati u srijedu u ovoj dvorani igraće se finalna utakmica futsal prvenstva Bosne i Hercegovine i onda još uvijek nije usaglašen termin odigravanja tog susreta. Zanadati se da to neće biti neki preveliki problem. Evo, odbrane za Hušića. Uz pomoć bloka, Hušić bilježi svoju prvu intervenciju. Evo sada 6-5 situacije. Hušić je na klupi, 6 igrača Gračanice u igri. Spominjao sam tu pobjedu Gračanice od 6 razlike u prvom dijelu prvenstva. Ukoliko budu imali jednak broj bodova, na kraju odlučivaće međusobni duel. Stoga bi za Gračanicu bilo vrlo bitno da izgubi sa manje od 6. Ili za Slobodu da dobije sa više od 6 golova. Ponovo Stojanović uz dosta sreće. Ovo je jubilarna 10. odbrana za golmana Slobode. Bosić lijepo na crtu. Stojanović brani i ovo. Mile Čuzović bez pogotka. Sada imao čistu situaciju, a prosto je nevjerovatno da je u stomak pogodio golmana Stojanovića. Kompletni jedni i drugi, ali igra sada sa 7 igrača. Sloboda, Klis. 8. gol Klisa, 6 je dao u drugom poluvremenu. 6 razlike ima Sloboda. Sjajan šuter je Klis. Kadrić, lijep gol. Kadrić, 7 pogodaka. 2001. godine rođen u Zenici. 194 cm visok. Ponovo 7-6 sa dvojicom pivota. Tu je i Ermin Jusić zajedno sa Halilkovićem. Ušli smo u posljednjih 5 minuta. Tufekčić. Suhonjić, Klis ide do kraja. Raspucao se Klis, 9. gol. Evo zbog čega je na spisku Ivice Obrvana. Za sad onom širim, vidjet ćemo da li će dobiti šansu. Ale Novčina, njega sam spominjao već kao stalnog reprezentativca, ima i Gračanica. Igrače koji su igrali za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, jedan od njih naravno i Dino Hamidović. Biće 9 metara. Dobra odbrana Tuzlaka. Živanov iz prekršaja ovo bilo. Suhonjić diže ruku. Stisli su domaći sada u fazi odbrane. Podignuta ruka, teška pozicija, ali pa gol. I to vrlo lijep. Omer Mehmedović. Greška na semaforu. Ovaj pogodak Mehmedovića upisan je Slobodi. Evo, sada je ispravljena ta greška. 3 minute do kraja. Klis. Suhonjić. 7-6 se igra. Klis ide do kraja i sada ulazi do kraja. Sada uskače tu 6 metara. Puca odbrana Gračanice. 28-22. Kakvo drugo poluvrijeme Klisa. Presekao je Klisovu loptu, ali bio je prekršaj ranije.
Bosić. Živanov. Krasno odigrano i još jedan lijep gol. Dugo nije pogodio Omer Mehmedović, ali evo sada dva vezana i to vrlo lijepa gola. Pogledajte, sjajno se snašao u ovoj situaciji. Gračanica u narednom kolu igra protiv Krivaje. Prije toga u srijedu u Gračanici revanš meč četvrtfinala kupa. Nije pogodio tu Fekčić. Biće 7 metara i isključenje za Suhonjića. Vrlo često i jedni i drugi gledaju prema semaforu, imaju u glavi tih 31-25 iz prve utakmice, stoga je očigledno sada primarni cilj ekipe Gračanice, koja je definitivno izgubila ovu utakmicu, da poraz bude sa 5 ili manje golova razlike. Sada je 5 za Slobodu i 7 merac za Kadrića, koji ima priliku doći do svog 8. pogotka. Uspjeva u tome. Ponovo je Zdravko Čajić ušao u igru da proba to zaustaviti, ali nije uspio. 100%-tan Kadrić sa 7 metara, 28-24. Posljednja minuta utakmice. Time out. Sloboda. Znači tu, znači, onaj lažni mrkin s tobom. Znači, napadni mi kontra trojku, napadni ti svoju kontra trojku, ti se vrati, Beća se mijenja. Ja se mijenjam. Ti se mijenjaš kad uradimo. Znači, kliz, nema veze, kliz. Široko se, a? Lažno, lažno da se vrati. Beća se mijenja, radimo samo mrkin lažno. S njim radimo, Beća se mijenja. E, razvuci daleko i čekaj loptu od Lutve. Hajde, u odbrani. Ma nema veze, nek stane, ko hoće, stane, Mija Mirza, nek stane. Ja. Hajde, e, hajde, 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 probamo odbrani. Hajde da probamo isključit nekog, e. Iznad svi! 55 sekundi je do kraja, Sloboda na plus 4. Sloboda će upisati nove bodove, ali ima ta dilema koliko će na kraju biti razlike. Shodno tome kako se kretao rezultat u ovoj utakmici, pa možda čak u Gračanici ne bi bili nezadovoljni da izgube recimo sa 4 razlike. Naravno, neće biti zadovoljni činjenicom da su izgubili utakmicu, ali izgledalo je u jednom trenutku da bi ova pobjeda Slobode mogla biti i ubjedljivija, čak veća od 6 razlike. Jusufović. Prekršaj. Igra se 6-6, gol je prazan. Klis. Jusufović. Dobra odbrana. Klis sada preko gola. 28-24. Pogled ka semaforu, odradit će Gračanica ovaj posljednji napad i vidjet ćemo hoće li ovo biti konačan rezultat ili će uspjeti smanjiti na minus 3. Kadrić, Kadrić, pogodio je. 9. gol Kadrića, 28-25, konačan rezultat. Na kraju zaslužena pobjeda Slobode. Mogla je biti ubjedljivija, ali Gračanica se uspjela vratiti i evo doći na kraju do podnošljivog poraza od 3 razlike. Sloboda sa ova 2 boda skače na 4. mjesto, dakle odmah iza izviđača Borca i Dobojske Sloge, imaju 32, onda slijede Konjuh, Vogošća i Gračanica koja je ostala na 30 bodova. Lijepa utakmica u Tuzlanskom Medanu, posljednja u ovom 24. kolu rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Sloboda vodila od samog početka, od prve minute, već u prvom poluvremenu bili su na plus 6 u jednom trenutku. To je bilo maksimalno vodstvo i u drugom poluvremenu Gračanica je prijetila, ali nikada nije uspjela priprijetiti do samoga kraja. Završilo 28-25, svakako prvo ime utakmice Edin Klis
dao 10 golova, od toga čak 8 u drugom poluvremenu. Ovčina dao 6, 5 u prvom, 1 u drugom. Golman Dražen Stojanović upisao 11 odbrana. Treba dodati i Tufekčića i Suhonjića sa po 3 postignuta pogotka. Na drugoj strani Damir Kadrić najefikasniji sa 9 golova. Adi Džinović također odigrao dobru utakmicu, 6 pogodaka, kao i Živanov sa 5 pogodaka. Golmani Gračanice nisu bili na nivou. Đorđe Bosić 5, Jasmin Hušić 1 intervencija. Na kraju 28-25 pobjeda Slobode u posljednjoj utakmici 24. kola rukometne premijer lige. Rekao sam u sredu, već i jedni i drugi imaju na rasporedu revanš mečeve četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Narednog vikenda mečevi 25. kola. Naše kamere će biti u Ljubuškom. Gledamo utakmicu između Izviđača i Konjuha. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Bosne i Hercegovine.